Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. U prvom decembarskom izdanju Dnevnika televizije Goražde objavljujemo. Vlada Bosansko-Podrajinskog kantona Goražde po programu podrške razvoja poduzetništva i obrta za 2023. godinu izdvojila 100.000 maraka. Redovnu sjednicu održalo Općinsko vijeće Foča u Federaciji Bosne i Hercegovine. U javnu raspravu upućen nacrt budžeta općine za 2024. godinu. U okviru kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, mladi Goražda performansom poručili "Budi ruka spasa jer šutnja nije zlato", pozvali na prevenciju, sprečavanje i borbu protiv nasilja. Održana finalna prezentacija poslovnih ideja Impact inkubatora Goražde, predstavljeno 6 razvijenih poslovnih ideja mladih Goraždana. Učenici medicinske struke Srednje tehničke škole Hasip Hadžović obilježili 1. decembar, Međunarodni dan borbe protiv HIV-a AIDS-a. Rukometni klub Radnički u nedjelju igra derbi susret Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine protiv ekipe Sarajevske Bosne. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Gledate Dnevnik. Vlada Bosansko-Podrajinskog kantona Goražde na današnjoj 54. redovnoj sjednici dala je saglasnost na odluku Ministarstva za privredu o odobravanju prijedloga projekata i zahtjeva koji će se sufinansirati po programu podrške razvoja poduzetništva i obrta za 2023. godinu. Ovom odlukom odobreno je 100.000 maraka, a pravo na poticajna sredstva u iznosima od 200 do 4.000 maraka putem javnog poziva ostvario je 71 aplikant, odnosno obrtnik sa prostora našeg kantona. Ministarstvo za privredu data je saglasnost i na odluke o isplati novčanih sredstava za realizaciju programa kantonalnih novčanih podsticaja poljoprivrednoj proizvodnji za 2023. godinu. Odlukom o isplati podsticajnih sredstava za držanje matičnog stada mliječnih grla krava izdvojena su financijska sredstva u iznosu od 31.200 konvertibilnih maraka, a pravo po ovom osnovu ostvarilo je 46 poljoprivrednih proizvođača fizičkih lica u iznosima od 400 do 2.800 konvertibilnih maraka. Za uzgoj priplodnih junica izdvojeno je 10.200 konvertibilnih maraka kako bi se podržalo 18 poljoprivrednih proizvođača i fizičkih lica. Saglasnost je data i na odluku o isplati novčanih sredstava za nabavku poljoprivredne mehanizacije i opreme poljoprivrednih proizvođača registrovanih kao SPP, SPO, ZZ i DOO, te odluku o isplati novčanih sredstava za proizvodnju svježeg kravljeg mlijeka za treći kvartal ove godine. U skladu sa programom utroška sredstava podsticaja za šumarstvo Kantonalne uprave za šumarstvo za realizaciju projekata javnog preduzeća Bosansko-Podrinske šume izdvojena su financijska sredstva u iznosu od 15.000 maraka. Financijska podrška namijenjena je za provođenje aktivnosti čišćenja šumske kulture na lokalitetu Osanice te uklanjanje divljih deponija iz šuma i sa šumskog zemljišta. U cilju obezbjeđenja proizvodno-skladišnog prostora, uvažavajući pismo namjere privrednog društva Sigma Plast Goražde, resorno ministarstvo data je saglasnost za davanje na korištenje objekata u krugu bivše kasarne Goražde 1 na period od 5 godina. Ministarstvo za socijalnu politiku, zdravstvo, raseljena lica i izbjeglice data je saglasnost na odluku o odobravanju zahtjeva i projekata putem javnog poziva javnim zdravstvenim ustanovama sa područja kantona. Sa ekonomskog koda tekući transferi za zdravstvo podržana su ukupno 4 projekta za čiju realizaciju su izdvojena financijska sredstva u iznosu od 24.000 maraka. Zavodu za javno zdravstvo Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde odobrena su financijska sredstva u iznosu od 17.000 maraka za realizaciju 3 projekta koji se odnose na aktivnosti zdravstvene edukacije školske djece o pravilnoj ishrani, prevenciju hroničnih nezaraznih bolesti putem emitovanja TV emisija te promociju zdravih stilova života. Javnoj ustanovi Dom zdravlja dr. Isak Samokovlija u Goraždu odobren je iznos od 4.000 maraka za nabavku laboratorijskih reagensa za hematološki analizator, a javnoj ustanovi Dom zdravlja Ustikolina za finansiranje preventivnih pregleda i educiranje djece o zaštiti zuba dato je 3.000 konvertibilnih maraka. Odobreni su i redovni transferi u iznosima od po 25.000 maraka gradu Goražde i lokalnim zajednicama u sastavu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde za mjesec nove
novembar tekuće godine. Sa ekonomskog koda tekući transferi neprofitnim organizacijama iz budžeta vlade Bosansko-Podrinjskog kantona podržana su dva projekta vjerskih zajednica. Iznos od 2000 maraka odobren je Medžlisu Islamske zajednice Goražde za pomoć u izradi projektne dokumentacije za džamiju na Mravincu, a 5000 maraka odobreno je Medžlisu Islamske zajednice Ustikolina za projekat zamjene tepiha u Turhan Eminbegovoj džamiji Ustikolini u općini Foča u Federaciji Bosne i Hercegovine. Jučer je održana 23. redovna sjednica Općinskog vijeća Foča u Federaciji Bosne i Hercegovine, na kojoj je između ostalog usvojen nacrt budžeta ove lokalne zajednice za 2024. godinu. Nakon što se održe javne rasprave, očekuje se konačno usvajanje budžeta općine najkasnije do nove godine. Vijećnici su usvojili nacrt budžeta općine Foča u Federaciji za 2024. godinu i nacrt odluke o izvršenju budžeta za isti period uz zaključak kojim se nacrt budžeta upućuje u javne rasprave. Na 23. redovnoj sjednici općinsko vijeće razmatralo je i usvojilo odluku o broju korisnika, deficitarnim zanimanjima i iznosu pojedinačnih stipendija za školsku 2023/24. godinu. Iz budžeta općine Foča u Federaciji za 2024. godinu dodijelit će se ukupno 12 stipendija učenicima srednjih škola, te su kao deficitarna zanimanja utvrđeni zanati. U nastavku zasjedanja vijećnici su usvojili odluku o izmjenama i dopunama odluke o imenovanju ulica i njihovom razgraničenju mostova i javnih ustanova. Ovom odlukom ulica Prve Drinske brigade preimenovana je u ulicu Braće Karta, a ulica Dub u ulicu Prve Drinske brigade. Usvojena je i odluka o izboru najpovoljnijeg ponuđača za dodjelu zakup poljoprivrednog zemljišta. Za najpovoljnijeg ponuđača za dodjelu zakup poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države na području općine Foča u Federaciji izabran je ponuđač SPP Čengić, vlasnika Avda Čengića. Odluka o izmjenama i dopunama odluke o izdavanju pod zakup poslovnih zgrada i prostorija u vlasništvu općine Foča u Federaciji također dobila potrebnu većinu. Izmjenama ove odluke predviđena je mogućnost dodjele u zakup poslovnog prostora neposredno bez javnog oglašavanja i na korištenje bez naknade državnim organizacijama, institucijama, javnim preduzećima i drugim pravnim licima čiji je osnivač općina, zdravstvenim ustanovama i školama, udruženjima poginulih boraca, obrtnicima i privrednicima. Od odluka usvojena je još i ona o razrješenju i imenovanju novog člana općinske izborne komisije. Vijećnici su i primili k znanju informaciju o higijenskoj ispravnosti vode za juli, august i septembar, informaciju o radu javne ustanove Osnovna škola Ustikolina, informaciju o izvršenom pregledu i kontrolu zakupljenog poljoprivrednog zemljišta na lokalitetu Cvilin Rasadnik, kao i informaciju o izboru novog predsjednika Savjeta mjesne zajednice Ustikolina. Razmatran je i izvještaj o izvršenju budžeta općine za prvih 9 mjeseci ove godine. U periodu od 1. januara do 30. septembra ostvareni su prihodi u iznosu od 791.224 konvertibilne marke, a izvršeni rashodi od 817.075 konvertibilnih maraka, tako da deficit iznosi 25.851 konvertibilnu marku. U biznis centru danas je održana finalna prezentacija poslovnih ideja Impact inkubatora Goražde. U ovoj fazi programa predstavljeno je 6 razvijenih poslovnih ideja mladih Goraždana koji imaju priliku da uz stručnu i mentorsku, ali i financijsku podršku realizuju svoje poslovne ideje. Investicijska fondacija Impact Grad Goražde i Švicarski Caritas realizuju program Impact inkubator poslovnih ideja koji predstavlja sveobuhvatan program inkubacije poslovnih ideja, odnosno podrške realizaciji poslovnih ideja. Program polazi od razvoja poduzetničke svijesti i poduzetničkog ambijenta. Potencijalni poduzetnici imaju priliku da razrađuju svoje poslovne ideje, poslovne planove u saradnji sa svojim mentorima koji dobiju već prvi dan obuke i sa njima radi dakle, ta 2 mjeseca. Danas ćemo imati priliku da poslušamo dakle, od 20 poduzetnika, potencijalnih poduzetnika koji su ušli u inkubator, njih 6 je uspjelo da uspješno završi obuku, da završi sve poslovne modele, forme i danas ćemo imati priliku da pičuju dakle, svoje poslovne ideje. Imaće priliku također da dobiju bespovratnu financijsku podršku u iznosu od 8000 konvertibilnih maraka i nakon toga dakle ulaze u jednu fazu dugoročnog mentoringa.
Zahvaljujući ovom programu, Goraždani od 18 do 35 godina dobili su priliku realizovati ideje o kojima godinama razmišljaju. U pitanju je FADAM DOO, dakle firma koja će se baviti prvenstveno iznajmljivanjem smještajnih kapaciteta pored rijeke Drine u Goraždu. Tačnije, prva ideja koju pokrećemo jeste unikatna kupola koja će se nalaziti ispod ceste M20 na području zapravo Vranića blizu plaže Desetka. Ja sam vlasnik jednog malog fitness centra, zatvorenog tipa, zove se Prvo zdravlje, bavimo se optimalnim razvojem djece, bavimo se specifičnim rješavanjem problema, dakle bol u leđima, viša kilograma. Tip je zatvorenog centra, znači nema samo inicijativnog treninga, to je prvi fitness centar na ovom regionu. Ideja traje već evo par godina koliko je zapravo osmišljavamo. Ono što želim da se zahvalim ovim putem Impactu i Caritasu, naravno gradu Goraždu, jeste zato što su pružili podršku upravo ovakvim biznisima i što smo zapravo naučili kako da napišemo taj poslovni plan, kako da napravimo financijski plan i zapravo uobličimo čitavu tu našu biznis priču. Ono što zapravo još naš biznis želi da se fokusira jeste da razvije turizam u gradu Goraždu, da zaista pomogne nekako u toj sferi. Moja ideja živi čak od 2019. godine, jako mi je važno da imam podršku. Želim da se zahvalim svim edukatorima koji su nam se pomogli, također želim da se zahvalim Impact fondaciji, Caritasu i gradu Goraždu koji su prepoznali moju ideju kao nešto dobro, nešto vrijedno njihove podrške. Iskreno žele svoj biznis koji su započeli da dalje razvijaju, tu im stoji gradska uprava, Impact fondacija, Caritas u daljem nadziranju. I posebno treba osvrt u daljim godinama napraviti ka mladim, jer želimo isključivo, znači sigurno pola naših sredstava usmjeravati na takve biznise, jer oni dalje multipliciraju sve ostale aktivnosti. Nismo imali ta velika saznanja i u radu sa mladim ljudima, posebno specijalnosti koje Impact fondacija već u ranijem periodu dokazala. U radu sa mladim ljudima ušli smo u ovaj projekat zajednički. I opet ponavljam, ne samo sa Impact fondacijom, nego sa gradom Goraždem, sa gradonačelnikom koji nam je od početka bio velika podrška i naravno drugim strukturama vlasti u gradu Goraždu. Investicijska fondacija Impact je u protekle 4 godine u saradnji sa 59 lokalnih zajednica realizovala Impact inkubator poslovnih ideja u kojem je podržano osnivanje i unapređenje preko 400 novih poslovnih poduhvata, od kojih više od 90% predstavlja održive biznise. Koordinaciono tijelo za prevenciju, sprečavanje i borbu protiv nasilja u porodici za područje Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde u okviru kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama organizovalo je performans pod nazivom Budi ruka spasa jer šutnja nije zlato. Performans su izveli mladi iz Goražda. Ja ništa ne vidim, ja ništa ne govorim. I kada sunce progrije jednog dana, kada nam to bude pokazatelj da kao društvo otvaramo oči i da gledamo šta se dešava u našoj okolini, da je ovo svuda prisutno, da se baš sada jedno dijete boji za svoj život, da djeca gube živote, da je već nekoliko izdršenih ubistava žene u našoj zemlji. Želimo da širom otvorenih očiju brinemo jedni o drugima i da ne damo da rušimo dostojanstvo više niti jednog djeteta, žene i čovjeka. Budi siguran zagrljaj. Nemoj biti tišina koja okružuje žrtve. Budi topao zagrljaj. Dio je ovo performansa kojim su mladi u Goraždu ukazali na problem nasilja. Izveli smo performans koji se zove Budi ruka spasa jer šutnja nije zlato. Ovom prilikom ukazali smo ne samo našim sugrađanima, već cijelom svijetu da u stvari nasilje nije nešto o čemu smijemo da šutimo i što ne smijemo pustiti da se trpi. Moramo prijaviti svaki vid nasilja, ali striktno se moramo fokusirati na nasilje nad ljudima koji to trpe, nad ženama, nad djecom, a bilo koji vid nasilja ne smije niko da trpi. Performans je dio kampanje 16 dana aktivizma koju organizuje i provodi kantonalna koordinacija. Nasilje u porodici je prisutno. Prisutno je i kroz postupanje službenika, policije i drugih institucija u sistemu koje su nadležne za postupanje po predmetima nasilja u porodici. Prisutno je, nažalost, i u oblicima koji nisu prijavljeni, da tako kažem, koji su u nekoj sivoj zoni i za njih još uvijek institucije ne znaju. Sve građane koji imaju saznanja o bilo kojoj vrsti nasilja pozvali su da ga prijave. Službenicima policije na terenu, pozivom na besplatni broj telefona 122, pristupanjem u prostorije
policije, mogu prijaviti centru za socijalni rad, mogu prijaviti nevladinim organizacijama. Podnošenje prijave može biti anonimno, može poslati se mail na stranicu vlade, na stranicu Ministarstva unutrašnjih poslova Bosansko-Podskog kantona. Mogućnosti su velike, samo je pitanje odluke i hrabrosti da se to uradi, a mislim da podnošenjem prijave prekida se krug nasilja i počinje oporavak i porodice i pomoć žrtvi i pomoć nasilniku da se i on socijalizuje i vrati, da tako kažem, u normalno ponašanje u okvirima društva. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović danas je primio premijera vlade Federacije Bosne i Hercegovine Nermina Nikšića i federalnog ministra raseljenih osoba izbjeglica Nerina Dizdara. Na sastanku se razgovaralo o načinima podrške vlade Federacije Bosne i Hercegovine projektima od značaja za Islamsku zajednicu. Poseban naglasak stavljen je na projekte u povratničkim sredinama, kao i podršku u povezivanju iseljeništva sa domovinom Bosnom i Hercegovinom. Sagovornici su iskazali opredjeljenje za zajedničke napore u poboljšanju kvaliteta života povratnika, kao i jačanju veza sa stanovništvom u iseljeništvu. Od ostalih vijesti izdvojili smo. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine uputilo je Vijeću ministara sastav pregovaračkog tima i osnove za vođenje pregovora za potpisivanje sporazuma s Evropskom agencijom za graničnu i obalnu stražu. Ministar sigurnosti Nenad Nešić, koji prisustvuje Generalnoj skupštini Interpola u Beču, istakao je da je ovo važan korak na približavanju Evropskoj uniji i uspostavljanja saradnje s evropskim bezbjedonosnim agencijama. Nakon završetka unutrašnje procedure u Bosni i Hercegovini te pregovora s Frontexom, Bosna i Hercegovina će i u ovoj oblasti postati dio zajedničke evropske granične sigurnosti. Vrlo je važno da što prije dođemo do ovog sporazuma koji će pomoći u efikasnijoj kontroli naše granice i dodatno nas približiti Evropskoj uniji. Ovo pokazuje da Bosna i Hercegovina može biti dio zajedničke evropske budućnosti. Posebno sam zadovoljan da je takav pristup prepoznat kao dobar, poručio je Nešić. Zbog inflacije i situacije s kupovnom moći građana nećemo povećavati cijenu električne energije za domaćinstva, ona će ostati ista, rekao je Nermin Nikšić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine. Nikšić je pojasnio odluku federalne vlade kojom je proglašeno stanje ugrožene sigurnosti snabdijevanja električnom energijom, te šta to konkretno znači za građane i privrednike. Mi vrlo precizno pratimo stanje u svim oblastima koja su u nadležnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo je neki dvokorak koji pravimo kada je u pitanju zaštita energetske stabilnosti federacije. Ovako kad kažete malo alarmantno zvuči, ali u stvari govorimo o tome da imamo situaciju da cijena električne energije koju isporučujemo manja je od proizvodne, tako da je izvjesno da elektroprivreda mora ući u proces povećanja cijena električne energije. To će se kretati u onom zakonskom okviru do 20% povećanja, to je za privredu. Predstoji nam da u skladu s usvojenim setom energetskih zakona pratimo situaciju, napravimo dubinsku analizu prema kojoj ćemo ona domaćinstva koja se ponašaju energetski odgovorno, koja troše manje električne energije, zadržati na nižoj cijeni, a oni koji budu enormno trošili električnu energiju morat će malo više i da plate, naglasio je Nikšić. Na pitanje ima li vlada mehanizme da kompenzira, odnosno da umanji mogući domino efekt kod poskupljenja struje privredi, kaže da su naši privrednici u protekloj godini ostvarili dodatnu dobit od nešto više od milijardu, te da su to ostvarili na komparativnim prednostima koje imaju i koje im je na neki način omogućila i država. Menadžment Međunarodnog aerodroma u Tuzli i predstavnici aviokompanije iz Grčke potpisali su ugovor o saradnji. Ugovor uz nove aviolinije sadržava i uspostavu baze. Od 18. decembra putnici će moći putovati na ukupno 5 destinacija: Švedska, Danska, Holandija i Njemačka, ali i po prvi put putnici će moći putovati i u Tursku, odnosno Istanbul. Iz Međunarodnog aerodroma kažu da će ovim potpisivanjem putnici ponovo moći ići na one najudaljenije destinacije. Isplata penzija za novembar u Federaciji počeće sutra 2. decembra, potvrdio je FENI glasnogovornik Federalnog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje Tomislav Kvesić. Kako je dodao, najniža penzija za novembar iznosi 538,27 maraka, a za garantovana 642,40 maraka. Najviša penzija ostvarena prema zakonu o PIO iznosi 2800 konvertibilnih maraka, dok najviša penzija ostvarena prema zakonu koji je vrijedio do 1. marta 2018. godine iznosi 2620
36,42 marke. Prosječna penzija korisnika samostalne penzije, kojih je na isplati za novembar 362.839, iznosi 675,53 marke. Penziju za novembar primit će 444.069 korisnika, a ukupno potrebna sredstva za isplatu iznose oko 270 miliona maraka. 1. decembar u svijetu se obilježava kao Međunarodni dan borbe protiv HIV-AIDS-a. Tim povodom učenici Srednje tehničke škole Hasip Hadžović organizirali su prezentaciju o načinima prenosa ovog virusa. U povodu 1. decembra Međunarodnog dana borbe protiv HIV-AIDS-a učenici 4. razreda medicinske struke Srednje tehničke škole Hasip Hadžović pripremili su prezentaciju i anketu za učenike. U cilju obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv AIDS-a imali smo prezentaciju na temu HIV-a. Prije prezentacije mi smo anketirali 4. razrede tehničke škole. Anketa je zadovoljavajuća, ispunili smo naš današnji cilj, prenijeli smo znanje o prevenciji i putima prenošenja ove bolesti. Šta je HIV, kako se prenosi, koji je dan obilježavanja HIV-a. Učenici su uglavnom dobro odgovorili, većina je poznata o putima širenja i o prevenciji. Hvala. Cilj prezentacije je informisanje vršnjaka na koji način se prenosi HIV i kako se zaštititi. Isto tako je bitno znati na koji način se ne prenosi virus kako bi se smanjila stigmatizacija prema onima koji su oboljeli. Ovdje želimo prenijeti znanje da je HIV, da se prenosi seksualnim putem kao i druge spoloprenosive bolesti, da imaju više znanja o seksualno-reproduktivnom zdravlju. Pored HIV-a ovim putem se još mogu prenijeti hepatitis B, zatim HPV virus i druge bolesti kao što je sifilis, hlamidija, gonoreja. Prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo došlo je do porasta broja oboljelih u prošloj godini. Naime, u 2021. godini zabilježen je 21 slučaj, a u 2022. godini 37 zabilježenih slučajeva, od čega je 12 razvilo bolest. Najrizičnija grupa oboljelih jeste homoseksualni put prenosa, preko 80%, zatim heteroseksualni put i na trećem mjestu je intravenski narkomani korištenjem zajedničke igle ili nesterilnog pribora. Svakako da od početka, od 1924. godine pa do 2022. ukupno je bilo 309 oboljelih u federaciji, od toga je 127 razvilo bolest, a 50 osoba je umrlo. U Bosansko-Podrinskom kantonu nema niti jedan zabilježen slučaj oboljelih od HIV virusa. Rukometni klub Radnički u nedjelju u gradskoj dvorani Mirsad Hurić igra derbi utakmicu posljednje kola prvog dijela sezone Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. U goste im dolazi tim rukometnog kluba Bosna Sarajevo, prvoplasirana ekipa tabele koja ove godine pretenduje na najviši plasman, ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Utakmica je na rasporedu u 17 sati. Rukometni klub Bosna Sarajevo je ime BH rukometa. Spletom okolnosti ovu sezonu su ušli iz drugog ranga našeg rukometa s ambicijama hitnog povratka tamo gdje im je i mjesto, Premijer liga Bosne i Hercegovine. Mi smo jedna mlada ekipa, nama je svakako izazov što igramo protiv takve ekipe koja je dosad neporažena u prvoj ligi, imaju dva neriješena rezultata. Utakmice s Bosnom su uvijek bile napete, uvijek su bile zanimljive kako u Goražu, tako u Sarajevu. Očekujem da će tako biti i u nedjelju u 17 sati. Dobro smo se pripremali, analizirali smo tu ekipu koja je iskusna, ali nije toliko, da kažem, fizički spremna. Igrački kadar je spreman, utakmici će dati posljednji atom snage da dođu što povoljnijeg rezultata. Trenirali smo čitavu sedmicu, spremali se za ovu utakmicu. Nadam se da ćemo dati sve od sebe i da ćemo pobijediti. Ekipa Bosne i Sarajeva je jako spremna ekipa i prvi su na tabeli.
Polusezona je na izmaku, rukometni klub Radnički je tokom nje igrao po principu toplo-hladno, što prema riječima trenera Fidahića ne bi trebao biti problem kada krene drugi dio sezone. Pa imali smo jako dobar start prve lige. Ono što nam je, da kažem, poremetilo naše planove jeste što smo morali dvije utakmice na domaćem terenu zamijeniti domaćinstva, tako da smo većinu ove polusezone igrali u gostima, samo smo dvije utakmice igrali na domaćem terenu. Evo, očekuje nas Bosna Sarajevska i odgođena utakmica protiv Kiseljaka. Sigurno da će se bodovni saldo puno više popraviti na proljeće. Radnički je klub koji je poznat po proizvodnji mladih igrača. Jedan od njih je Jarmin, koji je prije nekoliko dana bio i na okupljanju kadetske reprezentacije Bosne i Hercegovine u Cazinu. Drago mi je što sam po drugi put pozvan za kadetsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. To je velika želja za mene i motiv da nastavim da se trudim i radim. Želim da se zahvalim svojim trenerima, roditeljima i svojim igračima na podršci i ono mi je zalaganje za mene. Rukometni klub Radnički u nedjelju treba podršku, zato od 17 sati svi u gradsku dvoranu za ostvarenje što boljeg rezultata. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala na pažnji i do gledanja. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Kiša je zabilježena ponegdje u Hercegovini. Temperatura zraka u Goraždu iznosila je 19 stepeni. Sutra će u Bosni i Hercegovini preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Prije podne slabi lokalni pljuskovi su mogući u Hercegovini, zapadnim i sjeverozapadnim područjima Bosne. Poslije podne kiša i lokalni pljuskovi širom zemlje. Vjetar umjeren do jak sa olujnim udarima južni i jugozapadni. Tokom noći vjetar slabi i mijenja smjer na sjeverni. Jutarnja temperatura zraka od 12 do 18, a dnevna od 15 do 21 stepen.